بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sunan imama Nesaja. Nastavljam gdje sam stao. Ovdje poglavlje o dovama koje se uče na vitru. Pa kroz hadijske zbirke ima ih više. Ovdje ono što spominje imam Nesaji. Jel? Spominje se znači da je ovdje u rivajetu od Hasana rekao da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio me riječima koje da izgovorim na vitru, na ili u kunutu, znači kad uči tu dovu, jel? I kaže ovdje da mu je rekao, znači da kaže Allahu mehdini fimen hedeit, to jeste o Allahu uputi me među one koje si uputio. Ili one, znači, koji si već uputio. Na ovaj način, znači, tražimo mi uputu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto kao što je spominje u Kur'anu, jel? Ihdina siratal mustaqim. Wa afini fiman afeit. Oprosti mi među onima koje si oprostio. Dalje, وَتَوَلَّنِي فِي مَنْ تَوَلَّيْتْ. U nekim prevodima, a moglo bi proći donekle i kod nas, znači preuzmi odgovornost nadamnom sa onima nad kojima si već preuzeo, odnosno učini me da budem tvoj vali, znači od tvojih evlija, dobrih, iskrenih, znači robova, ili isto obrati mi se u prijateljstvu među onima kojima si se obratio u prijateljstvu. Znači da bude takva veza između nas, robova, i Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara jednoga i jedinog. Dalje, i blagoslovi me u onome što si mi dao. وَبَارِكْ لِي فِي مَا أَعْطَيْتْ. I ovo, nažalost, nema u jednoj od knjiga što je prevedena kod nas po pitanju ovoga dijela dove. Dalje. Vakini šerre ma kadajit. Što znači ispasi me od zla što si odredio. Znači, Allah je već odredio, presuđeno je, znači to će se desiti, ali opet se traži zaštita od gospodara za to. Jer nama je naređeno da dovimo isto tako, da tražimo pomoć od Allaha i naslijedimo iskreno i Kur'an i Sunnet. Onda kaže, jer ti zaista naređuješ i niko ne može uticati na tebe, znači ti si taj koji određuje, odnosno ti si taj koji i sudiš i određuješ, a ne sudi se tebi. Znači, ti si taj koji propisuješ, a tebi se ne propisuje. I kaže, ne uzdiže se onaj koga si ti odbacio, odnosno i nije ponižen onaj koga si ti, znači, uzdigao. Ima, znači, direktno, jeli, davanje ponosa kao jedna posebna počast da je neko s pravom i s pravdom u takvoj situaciji od strane Allaha subhanahu wa ta'ala. I ovo je povezano sve jedno s drugim, znači, jer ti zaista naređuješ i niko ne može utjecati na tebe i nije ponižen onaj koga si ti uzdigao, jeli, ili koga si na ovaj način uzeo za svoga prijatelja, odnosno za jednog od tvojih evlija. Znači, ima razni vrsta prijateljstva i što se tiče ove riječi, a ima ono u običnom govoru, kao u jeziku, jel, arapskom, da se za nekoga kaže prijatelj, kao ono sadijek, kao zemil, kao također i halil iz Kur'ana, to je opet taj najveći nivo prijateljstva.
إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت تبارك ربنا وتعاليت. Znači, blagosloven si gospodaru i uzvišen. Ovo znači, na jedan od ovih načina, ovome se i takako može puno govoriti. Ovdje ima znači i puno tevhida i poklapa se puno i sa ajetima, kao što vidimo. Jeli? Znači, tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala ovim riječima koje su poznate u Kur'anu također. Jeli? Allahum, to jeste o Allahu, uputi me sa onima, odnosno da budemo od upućenih koje si i već uputio. Najupućeniji su, znači, Allahovi robovi, poslanici i vjerovjesnici. Isto tako, oprosti mi, kao što si oprostio i onima prije, znači, da budem od onih koji su dobili tvoj oprost. Isto tako, da budem u tome prijateljstvu, to jeste tako mi se obrati. I da nije čovjek, znači, od Allahovih neprijatelja, kao što jesu oni kafiri, nego da bude od Allahovih eulija. Onda, isto tako, blagoslovi me onome što si mi dao i spasi me od zla onoga što si odredio. Znači, kad dođe Allahova odredba također, čovjek to može da dočeka spreman sa saburom, sa strpljenjem, sa činjenjem dobrih dijela i sa ovim što je otprije rečeno ili sa dovom za uputu, da bude učvršćen čovjek, da ne skrene s pravog puta i da ima lijepo također mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer ti si taj, znači, koji određuješ, koji propisuješ, koji naređuješ, znate, bez se ne može uticati, to jeste, neće se tebi propisivati, neće se tebi suditi i tako dalje. A to se povezuje sa brojnim kuranskim ajetima. Allah neće biti pitan za ono što radi, mi ćemo biti pitani, mi moramo, znači, biti pozvani na odgovornost. Isto tako, nije ponižen onaj koga Allah uzvisi ili s kim se Allah sprijatelji, koga uzme, znači, za svoga velija, jednog od eulija, a posebno, znači, uzimanje poslanika u vidu Halila, jeli Allah je uzeo Ibrahima za svoga prijatelja sa tom riječju, a isto tako i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa još više i blagodati dao, tako da sa završecima objave i sa upotpunjavanjem saznali smo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i bolji od Ibrahima alejhi selam, da je najbolji od svih Allahovih stvorenja. To je bazirano na hadisu, jel, gdje čovjek dolazi i kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "O ti najbolje stvorenje." I on je tada rekao: "To je Ibrahim." Bazirano, znači, na tome hadisu i na onome otprije, gdje je naređeno i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da slijedi millet Ibrahima, jel, ali poslije upotpunjavanjem objave saznali smo, znači, da je i njega Allah uzeo za prijatelja i čak da je i bolji i gospodar ga odabrao i više, znači, od Ibrahima. I to je poznato, jel? Također, ovo je, znači, jedno od tih dova, po ovim drugim hadijskim zbirkama spominje se i više, a inače može čovjek da uči nešto drugo, ali kad predvodi ljudi u džematu, treba opet da to preferira se nešto što je već od suneta, jel? Na tome mjestu i pogotovo, jel, kad prvodi ljudi u džematu, pogotovo raznih, jel, naroda, mora da uči, jel, sve na arapskom jeziku. A što se tiče kad za sebe uči nekad, i kad ovi normalno može da bude i na njegovom maternjem jeziku, jel. Ovo je, znači, ovdje opet ukratko, može se mnogo više ovome reći, ali evo, pošto ima i drugi ovaj rivajt, a onda i ovome je bilo inače govora, onda ne mora toliko sve da u detalj bude, onda ciklusi predavanja svakako bili o tevhidu i tako dalje. Onda u sljedećem rivajetu isto tako od Hasana, sina Alinoga, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže, podučio me riječima koje da govorim u vitru, jel? To na onome ili jednom jedinom, ili ako je tri ili više, ili rekata, neparnih. Ovdje spominje jedan rivajet prije, a u drugim hadisima ima i ono, jel, i poslije rukua može. Pa mu je rekao da kaže: Allahumma ihdini fi men hadayt wa afini fi men afayt wa tawallani fi men tawallayt wa barik li fi ma atayt wa qini sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'alayt. I onda isto kasnije se spominje: wa sallallahu ala nebiji Muhammed. Znači, ala nebiji Muhammed, i mi kažemo sallallahu alaihi wa sallam. Ovaj ovdje rivajet je slab, ali vidimo da se tekstom, znači, poklapa sa ovim, jel?
I to bi opet bilo, jeli, o Allahu, uputi me među one koje si uputio, oprosti mi među onima kojima si oprostio, obrati mi se u prijateljstvo među onima kojima si se prijateljski okrenuo i blagoslovi me onome što si mi dao i spasi me od zla onoga što si odredio, jer ti zaista naređuješ i niko ne može uticati na tebe i nije ponižen sa kim si se sprijateljio. Blagoslovi me si gospodar uzvišeni. I onda i neka Allah pošalje, odnosno neka blagosilja salavate, znači na poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, vidimo da je tekst maltene identičan sa onim od malo prije, tako da to potvrđuje to. Onda dalje, još jedan rivajt, ovaj put vjerodostojno, jeli, od Alije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se kaže na kraju vitra, znači pošto je dova ta na zadnjem rekatu. Ili na jednom, ako čovjek klanja vitr na takav način, znači tom formom, jel? Pa ovdje se spominje da čovjek kaže Allahumme inni a'udhu bi ridake min sahatik ve bi mu'afatike min okubetik ve a'udhu bike minke la uhsi thanaen alejk ente kema ithnejte ala nefsik. Znači, da kaže o Allahu, utječem se tvome zadovoljstvu od tvoga gnjeva. Znači, Allah biva i zadovoljan i isto tako rasrdi se i kaže i tvom oprostu od tvoje kazne. Znači, Allah također, jel, oprašta i kažnjava. To isto dijela gospodara. I traži utočište kod tebe također od tebe, jel? Isto i ne mogu te dovoljno pohvaliti, ne mogu te dovoljno hvaliti, ti si onakav kakav si sebe pohvalio, znači kako si o sebi rekao i to se prihvata, jel? Ovo je spomenuto u drugim nekim kontekstima također, jel? Ovo bi bilo kao ta, jel, druga dova, jel, koja može da se prouči jedna za drugom, jel, na istom ovom mjestu. Znači, o Allahu, sklanjam se pod zadovoljstvo tvoje, pred srdbom tvojom, pod oproštaj tvoj, pred kaznom tvojom. Ovo bi se mogli na ovaj način prevesti, ima tako sličnih kod nas, jeli, prevoda. Zašto tražimo tebe pred tobom? Znači, utičem se tebi od tebe, jer ja ne mogu obujmiti granice, obuhvatiti svu tu, znači, hvalu koju ti, znači, gospodar, zaslužuješ. I isto tako, ti si onaka kakav si o sebi pohvalno, znači rekao kako si sebe pohvalio. Pa ima ono koliko se od nas traži minimalno da bi uopšte bili muslimani, onda što više čovjek poveća, onda biva još bolji musliman ili muslimanka po ovome pitanju. Jel? I onda ima i kratak komentar za ovo, znači to bi bila druga, kao što rekao dova, može se učiti ova prva, pošto je duža čak, a onda ovo nešto kada dođe u jednini, onda čovjek ako predvodi ljude u džematu mora da to prebaci da dovi, znači, u množini, da bi ovi drugi ljudi mogli da aminuju na to, jer ne može samo za sebe učiti. Znači, gdje je euzu, onda da bude neuzu. I tako dalje. Onda ima još jedna dova pod nekim drugim, jeli, zbirkama, ali ovdje opet neću sad sve to opširno, jel? Zato što su već o tome predavanja dersovi održani, nego znači da završim ovo što ima ovdje kod imama Nesaija svakako. Jel? Dodatke spomenem kada je to potrebno, jel, da bi se ono bolje shvatilo i da bi se razumio kontekst nekih ovako događaja koje, na primjer, nekad imam Nesaji sa nešto kraćim tekstom prenosi, odnosno sa nešto manje informacija, da bi se razumio i sami onda tekst, potreban je taj kontekst i iz drugih hadijskih zbirki. Onda, što se tiče ili ovoga, a tiče se, znači, dizanja ruka, da li da se to radi, pa kaže da se to ostavi ovdje, znači, u rivajetima od Enesa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dizao ruke samo kada bi dovio za kišu, samo prilikom, jel, istiska. To je poznato, znači kad bi na minberu bio, digao bi ruke. Inače, kad bi dovio na minberu u tome govoru, hutbi, znači, koja se vezuje za džumu namaz,
tada ne bi dizao ruke. To je tačno, digao bi samo, znači, prst, spominje se, desne ruke, kaže prst. Nešto slično kao dizanju prsta, toga istog imamo i u namazu. E sad, imaju neke druge situacije gdje bi dizao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ruke visoko i, i prema nebu skroz i da bi mu pao grtač, to se spominje, jeli, u događaju sa vezi za bitku na Bedru. E sad, Enes je bio suviše mlad i nije učestvovao, nije bio tu, jeli, Allah najbolje zna, i da je bio negdje tu u blizini, nije onda to posvjedočio, tako da je ovo jedna od glavnih stvari, ali ima opet, jeli, i da čovjek digne, znači, ruke, ono, pred spavanje, da dovi, jeli, i uči i tri zadnje kuranske sure, pa da protrlja tijelo, tako da ima dizanje ruka, nije to jedino. Govorili smo tako, kad neki ashabi ili ashabika kažu, nema to ili ima samo tako, saznali smo iz drugih hadisa koji su vjerodostojni na drugim nekim mjestima i situacijama da bi Muhammed se osam radio i na nešto i na drugi način. Prema tome, ovo se mora odmah tako shvatiti, razumite? To je mnogi upropastilo. Što čuju tako nekad, pogotovo još bude i slab rivajt, pogotovo nije ni tačno to što se prenosi tu, jer nekad, iako je slab rivajt, može biti da je tekst potvrđen nekim vjerodostojnim, ali ne bude ni to. I onda drže se toga stava što se kaže ko pijan plota, ne napuštaju to, iako im dođu vjerodostojni hadisi. Onda se, znači, na takav način spozna i dođe se do toga da su to stvar neki prevaranti, pokvarnjaci, mezhebaši, neki tamo sektaši, munafici neki, znači, odbijaju sahih hadisi i tako dalje. Znači, da nije dizao ruke ni u jednoj svojoj dovi, osim kada bi molio za kišu. Jedan je od ravija Šube rekao, rekao sam Thabit, jesli to ti čuo danas, rekao je Subhanala. Rekao sam, jesli ti to čuo? Kaže, rekao je Subhanala. Znači, ne govori ni ja, ni ne. Ni da, ni ne, znači. Kako ćemo mi sad to znati? Bazirano ovome. Normalno, iz ovoga kad kaže čovjek, jeli Subhanala, kao, pa ne lažem ja Subhanala, ne lažem, pa ne bi pričao bez znanja, pa Enes to zna prenijeti, tako dalje. Sve to u redu. Ali imaju druge situacije gdje se mogu ruke dizati, jel? I čak i ovo i na vitrama, kad se klanja, spominje se od ashaba da su dizali ruke. Znači, od koga bi oni to vidjeli? Zašto bi on dizao ruke, neki ashab, da nije to radio, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ima to, znači, ono, propisom, hukmom, merfuan, da je to spojeno na takav način. Vidi se neki poznati ashab koji je dizao tako ruke, a klanjao toliko puta to iza Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome ima i na takav način dokazivanje. I kaže ovdje u komentari, na što se tiče prenošenja toga propisa, znači za dizanje ruke, kada se uči kunut, to je prenošeno, znači, i od Ibn Mesuda. Ja sam za njega znao, jeli, za ovo što spominjem, jeli. I zato ja dižem ruke na ovoj dovi, jer uvijek ako uredim nešto ekstra, znam da ekstra, da je veća nagrada, jeli. Čak i ako može bez dizanja, bolje je, znači, više vrat. I kaže, isto tako i od Omera i od Enesa ponovo, znači, i to direktno kad Enes spominje, jel? Nekad neko ovako od njega spominje da je vidio, jel? Ili da mu je rekao. I od Ebu Hurajra kao njihovo dijelo, kao njihova akcija, znači da su oni to tako radili, jel? Tako da ako oni prenose, znači, a Omer, znači, drugi najbolji iz umeta. Enes jedan od najboljih, najvećih prenosilaca rivajeta i čak se njegova praksa suprotstavlja ovome što je prenio od njega, jel? Ebu Hurajra kao najbolji, znači, prenosilac i, znači, i po kvalitetu i po kvantitetu također, jeli, hadisa. Onda što se tiče Abdullah ibn Mesuda, jeli, od njega da uzimamo uopšte Kur'an i vjeru, jeli. Isto tako si poznati najbolji muslimani, znači, i sad njih četvorica to rade i sad da nema u tome ništa. Neće to biti tako. Dalje, nego je baš to dokaz. Što se tiče i dužine sežde poslije vitra. Spominje se u rivajtu od Ajše radijallahu anha da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao 11 rekata noću, znači po noći između jacije namaza, znači posle kad bi klanjao jaciju pa sve do sabaha, jel? I spominje se isto tako da osim ta dva rekata od sabaha, znači na file, da bi on, znači, i činio srdu onoliko dugo vremena bi, znači, ostao na srdi koliko uzima vremena da se prouči 50 ajeta. Znači, koliko je potrebno da ti recituješ 50 ajeta, spominje ovdje čovjek, jel? Kod nas ovo ne treba prevoditi kao stihove, zato što
nije to tako ni tačno, iako se može reći za ove neke druge knjige, zato što u arapskom znači imaju ti ebijat od bejt, znači znači i kuća, znači i stih. Tako da nije isto, jeli, aja i ajat. Treba se uzeti i povesti računa i o tome. Znači, ovo je nešto od alternativa kako može. Inače, svaka ova sežda je dovoljno da čovjek bude ono koliko smo rekli minimalno, jeli, tako isto i na ruku i tako dalje. I onda kad nauči čovjek, znači ove dove što se tiče vitra, onda je bolje da što više stalno to koristi. Iako će se naći tamo da nije to radio stalno, jeli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali nije, on klanjao ni svaku noć teraviju namaz radi razloga koji nam je poznat. Ali to ne znači da mi nećemo znači klanjati svaku noć teraviju. Ima objašnjenje kako i zašto. Tačno se zna zašto je dozvoljena ta neka razlika. Jel? O tome smo govorili prije. Onda od nje se prenosi znači 11 rekata plus ova dva, bilo bi onda i 13. Jel? Onda ima i drugčije drugih ravija, o tome smo također govorili. Jel? Da ovdje isto ispada da bi ova sežda bila, znači da čovjek samo to uradi poslije kad je klanjao vitar namaz. Ali ovo je znači unutar namaza, ne postoji taj neki obred u islamu da čovjek samo ode na seždu, a da nije u namazu. Ili da nije ono sežda kad je proučio kur'anski ajet ili nešto slično, jel, znači, kad se govori o namazu, onda je to unutar namaza, znači, prije predaje selama. Onda, što se tiče tesbiha, kako se zove, to je ono najkraće riječima, znači, subhanallah, a može i uopšte onda znači, znači, jeli, slavljenje Allaha subhanahu wa ta'ala. I onda će navest dosta ovdje rivajta, imam Nesai koji ponavlja, jeli, da ukaže na te neke razlike koje se tu spominju, pa ja ću morat da prevedem, da prođem kroz sve to, a ne zahtijeva to, znači, poslije svakoga, jeli, rivajta, ponavljanje, jeli, komentara, ali prevod značenja treba da bude. Spominje se, znači, ovdje u rivajetu od Ibn Abdirahmana, on je prenio od svoga oca da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, učio na vitru. Ovo mi smo govorili na prošlom predavanju, znači na prvom rekatu, kada bi klanjao vitru 3. Suru El Ala, poslije Fatihe svakako, onda isto tako i suru El Kafiru na drugom i suru El Ihlas na trećem. I onda isto poslije toga da bi rekao slava vladaru presvetom, odnosno Subhanel Melikil Kudus. Govorili smo i o dodacima koji postoje u nekim drugim zbirkama, također na prošlom predavanju. Onda sljedeći rivajt, isto od Saida, to isti ta, jeli, Ibn Abdirahman, da je prenio svog oca, da je poslanik, sallallahu alaihi veselem, učio na vitru suru El Ala na prvom rekatu, na drugom El Kafiru, na trećem El Ihlas. I da bi poslije toga rekao Subhanel Melikil Kudus. Znači, slava vladaru najsvetijem. I to da bi rekao tri puta, isto tako i podižući glas taj zadnji put, a ima i ono još u drugom rivajtu i da bi to produžio, jeli, ono, isporije učio i dao bi još više dužinu pokoju gdje može, jel? O ovome isto bilo govora i više na prošlom predavanju. I onda se ovdje spominje neke te kontradikcije koje, o kojima govori ovdje Imam Nesai, ali što se tiče ovoga propisa za učenje, to nije znači problem, može se svakako i bilo šta drugo učiti od Kur'ana uvijek, jeli, poslije sura Al-Fatiha. Ne može, znači, nijedan rekat bez Fatihe, što se kod nas kaže. Dalje u sljedećem rivajtu isti ravio, Ibn Abdirahman, prenosi, znači, da bi učio na vitru Muhammed sallallahu alaihi ve sellem sebi, znači, sebi hisme rabbike al-ala na prvom, kul ja ejuhel kafiru na drugom i kul huvallahu ahad na trećem rekatu. I poslije bi toga rekao, subhanil melikil kudus, znači, slava vladaru najsvetijem. I ovdje ima dodatak na kraju isto što se tiče produžavanja glasa, treći put kad to ponavlja, jel? I ovdje isto se spominje, znači da bi to ponovio tri puta i da bi podigao glas, a negdje ima je da bi ono odugovlačio, znači ono produžio učenje, sporije znači isto, također ovaj zadnji treći put, jel?
I onda ovdje spominje se ne saja ovo mišljenje, spominje neke ovdje ravije, to je sve i takako bitno, prijeko potrebno, znači, ali u ovome kontekstu predavanja nemam tu šta sad dodam, ovdje se neće izučavati jeli, ravije i lanci prenosilaca i tako dalje u ovome jeli, ciklusu. Dalje, sljedeći rivajt od istoga ravije, znači Saida, da je njegov otac rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio na vitru suru El Ala na prvom, suru El Kafiru na drugom i suru El Ihlas na trećem rekatu i poslije predaje selama, a to se radi na oba dvije strane, prvo na desnu, najbolje reći, znači Esselamu alaikum rahmetullah, pošto je to ono najviše, imaju nekim rivajtima dodatak i berekatu, ali ovi učenjaci kažu da to nije vjerodostojno, Allah najbolje zna. Normalno, to je vjerodostojno što se tiče ono selamljenja nekoga, jel, van namaza. I onda isto bi rekao Subhanel Melik il Kudus, znači slavan neka je suvereni najsvetiji. Znači sve od raznih načinja prevođenja za ovo, to je tačno, može se i tako. I onda bi to isto ponavljao tri puta i znači produžio bi glas i isto bi ga i podigao, znači ovaj zadnji treći put. Onda još jedna rivajt, također od istoga ravija ibn Abdirahmana, on prenio svog oca da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio na vitru suru El Ala i suru El Kafirun i suru El Ihlas, svaka znači poslije Fatihe, prva na prvom, druga na drugom, treća na trećem rekatu, i onda bi rekao Subhanel Melik il Kudus, slavan neka je suvereni najsvetiji, isto znači El Melik je i vladar, ima i Malik, također i Melik, ima i Melik. Također u Kur'anu imaju i razlike u značenju. Također to je poznato zbog čega je to i bitno. Jel? I kako na jednom mjestu gdje se spominje Malik, na drugom je Melik, a onda ovi drugi kirajti imaju suprotno. Oni koji uče Melik, na drugom mjestu uče Malik. Jel? To se isto da primijetiti. Onda sljedeći rivajt od Saida također, znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio na vitru i citirao onda ovaj čitav rivajt od malo prije. Onda isto se tiče da je dozvoljeno da se klanja između vitra i dva rekata od sabaha. Spominje se znači od Ebu Selema da je upitao znači Ajšu radijallahu anha što se tiče namaza Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji klanja po noći, i ona je rekla da bi on klanjao 13 rekata. Rekla je da bi klanjao 9 stojećih rekata, od njih je jedan bio vitr, a dva je onda klanjao poslije toga sjedeći. Kada bi htio klanjati, ustao bi i učinio bi ruku i seždu. I to bi radio, kaže ona, poslije vitra. Znači, govorili smo to, ako čovjek ne može da izdrži da stoji, onda može, znači, da sjedi, i onda, ako može iz uobičajenog položaja, znači, digne se opet, jel, i prouči još koji ajet, može i tako, jel, i to ima prenešeno, i onda iz stojećeg položaja, kako i obično, ide na ruku, i onda ide iz toga položaja na seždu, jer ako nije toliko bolestan, toliko povrijeđen, ili toliko star i tako dalje, ima i takav način da se kombinuje stajanje sa sjedenjem. I kaže, kada bi čuo poziv za sabah namaz, on bi onda, kaže, ustao i klanjao dva kratka rekata. Znači, ono, kratko bi klanjao na prvom rekatu sura El Kafiru, na drugom El Ihlas, a oba dva slučaja normalno poslije sura El Fatiha. I to bi ono brzo proučio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, normalno ne prebrzo, pošto imaju one tri brzine učenja. Navodili smo rivajete što se tiče i toga, jel? Kad kaže 9 rekata, znači ako klanja posebno vitr s jednim, onda ove drugih 8 klanja sve 2 po 2, znači. Metna, kao što smo navodili u rivajetima prošli put, znači 2, 2, 2, 2 i onda 1. I onda ima taj jedan ekstra ovdje namaz. Ovo bi mogla biti, Allah najbolje zna, i možda posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pošto se spominje ono da vitr treba da bude i zadnji jeli, namaz koji se klanja ono po noći prije ova dva rekata od sabaha. E sad može biti, ako bi čovjek, na primjer,
došao u mesdžid prije, jeli, pa da klanja tehijatul mesdžid, ta dva rekata može, jeli. Ili ako bi promijenio abdest, pa onda klanio na osnovu toga, ili zbog toga dva rekata, i to je propisano, može i to. Znači, s nekim razlogom to. Tako ovdje može biti ili olakšica da se to može raditi, ili bi ovo bila, jeli, posebnost od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, četiri vajt postoji ovdje i o tome nam govori, znači, Imam Nesai, jel? Iako u drugim rivajtima se spominje da čovjek to, znači, praktikuje da mu vitr bude zadnji namaz po noći. I ovo, znači, može biti kao posebno, gdje se spominje ono da bi Muhammed s.a.v. klanjao, jel, često, poslije, znači, kindije dva rekata na file. A to je, znači, samo njemu bilo dato, zato što bi dolazile delegacije, ljudi, bio bi zauzeta, onda ne bi htio da prekida, jel, tu priču tamo. I Allah mu je dao dozvolu, znači, mogu je da klanja u tome zabranjeno vremenu, a mi ne možemo, jel, tako na filu da klanjamo, znači da je naklanjavamo tada, to ne može. Za onoga koji je već klanjao i kindju, jel. Tako da se ovdje i to može spomenuti, koji znači nesiguran, onda klanja ovako, nek ti vitr bude zadnji, pošto imaju hadisi po pitanju toga, jel. Ali eto, može biti da i da, to lakšite, Allah najbolje zna. Ali za ono da se klanja poslije ikindije, tu nema. Znači, to se spominje kao posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I to je mnogo jasnije nego ovo ovdje. Onda, u nekim rivajetima može da se desi i greška. Recimo, kao što smo vidjeli malo prije, ovaj pripisuje da se ne dižu ruke. A od prakse imama Enesa, znači kad kažemo, jel, svako za nas o shabi, ti kako imam, jel? Pa Enes radi Allah, on njega evo vidimo u komentaru, prenose, kaže da se do njega prenešeno da on dizao ruke, što može značiti ili da je taj pogrešno prenio, ili da sa tim riječima subhanala cilja nešto drugo što ne bi moguće bilo, jel, iz ovoga konteksta. Ili da je tu neka greška, ili da je recimo Enes saznao da ima dizanje ruka, poslije pa onda čovjek dizao ruke, jel? U dovi, jel? Isto tako redovno klanjanje ova dva rekata, na file je to isto poznato, da je radijala, ona se prenosi ovdje u rivajetu, da ne bi ostavljao, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem četiri rekata prije podne namaza. Neka se spominje da bi klanjao i samo dva, jel, prije podne, ali tačno je da su i ta četiri potvrđena isto. I kaže dva rekata prije sabaha. I to je tačno, to su dva najbolja rekata, jel, na file, klanjao bi ih i na putovanju, jel. Nije, znači, izostavljao četiri rekata prije podneja i dva prije sabaha. Znači, prije podneja to se isto klanja, jel, dva plus dva sa predajom selama, znači ne četiri odjednom. A u drugim rivajetima i ova isto govori o onome o čemu znam, gdje se spominje da bi klanjao i dva rekata samo, ali kad se sve uzme u obzir, najbolje je, znači, klanjati četiri, ima posebna nagrada koja se veže za to. Dalje u rivajetu, također da je Ibrahim prenio od svoga oca, što je čuo Ajša radijallahu anha, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, znači, ta četiri rekata, jel, prije podneva, odnosno da ih nije izostavljao, i dva rekata prije sabaha. Onda također Ajša radijallahu anha je prenijela da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao dva rekata prije sabaha su bolja od ovoga svijeta i svega što je na njemu. Znači, kad bi ti čitav neko dunjalog dao, to se moraš ostaviti. Od njega imaš koristi dok ne umreš, jel? Bez ono sad, jeli, da to daš kao sadaku i to, nego samo u ovome kontekstu davanja. Znači, klanjati ova dva rekata, ima čovjek veću nagradu i više dobije vječno je zauvijek u dženetu, nego kad bi dobio čitav dunjalog. Pod uvjetima samo da ga dobije, jel, normalno. Ne da i to podijeli, potroši, jel, na lavom putu. Jel, kad bi ti neko rekao, ovo samo hipotetički, ne može to biti, jel, nema takvu islamu, ali kad bi čovjek razmišljao da li da potrošim čitav dunjalog, recimo, mogu bi da radim, da zaradim čitav dunjalog, pa ću to sve dati fise bila kao sadaku, ili da ostavim dva rekata. Drugo je to u takvom kontekstu, ali ovo je bez, znači, toga davanja, nego šta čovjek može da koristi, kako se spominje, jel, šta je bolje čovjeku. I onda to ima veze normalno sa dužinom trajanja i kako će to čovjek ostaviti, i nije povezano, znači, sa nafilom, sa davanjem i tako dalje. Ne da to čovjek sažrtvuje na Allahovom putu. To se ne spominje, jel? Ne veze se jedno uz drugo.
Dalje, što se tiče vremena za ova dva rekata, od Hafse je prenošeno radijallahu anha da je upućen poziv, odnosno ezan bi bio proučen za sabah namaz i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi klanjao dva kratka rekata prije odlaska na namaz. Jel tako isto prenila Jajša i znamo i šta bi učio, a inače mora se nešto drugo učiti samo da čovjek stigne na vrijeme. Jel? Tačno je da se ova dva rekata mogu klanjati i poslije farda ako promaši čovjek i to je jedina ta nafila koja se tada može klanjati. Ove druge ne mogu, jel to je poznato iz drugog hadisa. Također od Hafsa još jedan rivajt. Kako prenosi Ibn Omer, znači on je bio brat njen, jel? Da mu je ona rekla da kada bi svanulo, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi klanjao dva rekata, znači čim počne sabah poslije proučenog ezana, onda bi klanjao jeli, ta dva rekata. Isto tako može čovjek da legne i na desnu stranu nakon klanjanja ova dva rekata, recimo spominje se da bi to radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čekajući znači da se ljudi skupe na namaz, ili ako treba da se odmori malo, pošto bi klanjao dugo po noći. Također, znači, od Ajše radijallahu anha, da je rekla kada bi pozivač na namaz, to jeste sa ezanom muezin, utišao, znači, kada bi završio, jeli, sa ezanom, da bi poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, klanjao dva kratka rekata i onda bi legao na svoju desnu stranu, jeli. To se isto može raditi i praktikovati inače, znači može se tako prileći i u mesdžidu i na takav način. Onda isto tako bi on radio, znači obično i u svojoj kući, pošto bi ove sve na file, znači klanjao kući. Nema nagrada, znači u svetim mjestima. Ekstra za na file, ona se odnosi samo na vađeb, na fard, na obavezi, na propisani namaz. Onda, što se tiče kritika onima koji ostave tako neko dobro djelo, iako je, znači, dobrovoljno. I ovo je ta, znači, blaža kritika, jel? Gdje se spominje da je Abdullah ibn Amr prenio da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao nemoj biti kao taj i taj, odnosno kao neka osoba koja klanja kijamu lej, znači, taj noćni namaz i onda ga ostavi. Mada, ako bi ga ostavio čovjek, nije, ne bi bio grijeh, jel? Ali poznato je da je bolje imati tako neka djela i koja su manja u kontinuitetu, pa nek budu onda bar dva rekata, jel? Noćnog namaza ako ništa. Ili bar da samo bude vitr. Jer rekli smo, kad klanja čovjek jaciju, ništa nije obavezno do sljedeća dva rekata, sabaha, jel? Ali bolje, jel? Što više i tako dalje. Ovo je znači ljudima koji su jaki i čvrsti i dobri i bolji bili u vjeri, znači. A onaj beduin kad bi došao i rekao, jel samo to i to, ja neću ništa kaži ni dodat ni oduzeti, jel? Što neće oduzeti, to je u redu, zato što je to minimalac, ali neće dodat, to je pogrešno. Mi trebamo da dodajemo sve ove sunete da praktikujemo. Što više, to bolje. Ko će drugi ako nećemo mi? Dalje, u sljedećem rivajtu isto od Abdullaha, nešto slično da je prenio od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, znači da on baš njemu rekao, ne budi kao taj i taj koji je klanjao, znači, noćni namaz, qiyamul lejl, jel, i onda ostavio to, prestao s tim. Ovaj je bio poznati ashab, znači da je i učio puno Kur'an, ono, jeli, najviše, maksimalno što se može, isto tako da je bi postio i svaki drugi dan, tako ovome, i trebalo je to, takih ibadeta ekstra, ja? I to kad počne da ne smanjuje, jel? Pogotovo onda ne napusti to. Dalje još onda jedan rivajt ovdje, što se tiče ovoga vremena, za ova dva rekata i spominje sad ovaj neke razlike koje su inače jasne ovdje. Uglavnom od Hafse radijallahu anha da je prenijela da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva rekata ova jeli na file kratko. Ona su bila kratka po dužini. Rekli smo šta bi učio je poznato u drugim hadijskim zbirkama. Isto tako od Hafse je prenio Ibn Omer da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva kratka rekata između ezana i kameta za salatul feđer, znači za sabah namaz ili vada. Onda spominje se od imama Nesaja da smatra da su oba dvije ovdje ove jeli, stvari greška neka, ali ovo što se tiče teksta i to, ovo se potvrđuje, mada će puno puta ovo ponoviti. Isto tako
Ibn Omer od Hafse da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem običavao da klanja dva kratka rekata između ezana za namaz, to jeste poslije toga i kameta. Onda isto tako od Hafse da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva kraća rekata između ezana i kameta. Znači, poslije sura Al-Fatiha i na prvom i na drugom rekatu, na prvom bi je upitano da je šta uči, on bi rekao suru Al-Kafirun i suru Al-Ikhlas. Onda isto tako, još jedan rivajet, ima ih više ovdje, moramo ih navesti sve normalno. Od Hafse da je rekla Ibn Omeru da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva rekata između ezana i kameta za sabah. Jel? I to kratka, jel? Nije se puno zadržao na kijamu, ali bi normalno potpunio i ruku i seđde. Isto tako od Hafse još jedan rivajet da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva rekata prije salatu subu, znači prije sabaha, govori se o toj poznatoj nafili, pogotovo u ovom kontekstu kako je ovo poredao imam Nesa, i onda još jedan rivajet od Hafse da je rekla Ibn Omeru da kada bi proučio mu ezin ezan, znači bio bi, na primjer, Ibn Mektum i Bilal, također oni su poznati, bili dvojice muezina, da bi Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uradio jeli, dvije sežde prije sabaha. Kad se kaže ovo dvije sežde, odnosi se na dva rekata, jer to je poznato u njihovom govoru, jeli, čak i iz hadisa, da se ovako odnosi jeli, na dva rekata. Sežda nekad je i samo jedna sežda, a nekad se odnosi uopšte i na namaz. A u ovome kontekstu i jedan rekat, jel? Dalje onda i sljedeći rivajt od Ibn Omera, da mu je Hafsa, a majka vjernika, znači žena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, rekla da kada bi muezin utišao, znači kad bi završio sa ezanom, da bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva kratka rekata. I normalno to se radi tako u to vrijeme. Imamo i šta se govori i izgovara i za vrijeme ezana, o tome je bilo priče također. Onda još jedan rivajt od Hafse radijallahu anha, da je prenijela da kada bi muezin prestao sa učenjem ezana, znači kada bi ušutio, a bio bi proučen, znači taj ezan za sabah, namaz, to ono, jeli, poslije, što se kaže i kod nas, jeli, kada bi pukla zora, znači kada bi počelo da svane, jeli, znači kada bi nastupilo vrijeme za sabah namaz, pošto se normalno ezan ne uči ranije, uči se ona jedan ranije, ono, radi buđenja ljudi, jeli, u mesčidu i tako dalje. I on bi, kaže, klanjao dva kratka rekata prije nego što bi, znači, ustao, to jeste otišao ono do mesčida da klanja, da predvodi ljude, jeli. Onda od Abdullaha isto da mu je njegova sestra Hafsa radijallahu anha rekla da bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači kad kaže on, na njega se misli, klanjao dva kratka rekata prije sabaha. Isto tako od Hafse da bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem običajao da klanja dva kratka rekata kada bi nastupila zora, jel, kada bi svanulo, znači ono, jel, početak za sabah, pošto je ezan odmah mora, treba učiti na početku. Od Ibn Omera također da je prenio od Hafse da kada bi svanulo, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi klanjao samo dva rekata, znači ne bi klanjao ništa osim ta dva kratka rekata, i tada i nema nekih nafila, osim neko jeli ko nije stigao nešto da klanja, promašio je, znači pa ako može da stigne, onda bi mogao tada nešto tu da doklanja, jel? Pošto se vazda mogu u dobrovoljnim namazovim dozvoljenim vremenima naklanjavati, jel? Ali ne uštad da zakasni čovjek na vađim, na fardi, tako dalje. Onda dalje Ibn Omer isto prenosi od Hafse, se tiče kada bi bio završen poziv za sabah, znači ezan, da bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva kratka rekata. Isto tako od Hafse da bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva kratka rekata prije sabaha, a to bi bilo poslije, znači, ono, jeli, pucanja, što se kaže isto zore, prije, znači, nije klanjao normalno, nego na vrijeme, jel? Onda, kad svane zora, znači, tek tad, jel? Sljedeći rivajt od Salima, da je prenio, da je njegov otac rekao, prenoseći od Hafse, da mu je rekla da,
kada bi nastupila zora, znači kada svane, da bi klanjao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dva rekata. To su ta dva od sabaha. Od Ajše također da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva kratka rekata između ezana i kameta za sabah namaz. Onda govorili smo o teravi, govorili smo isto o teheđudu i znači vrstama i dijelovima kijamu lejla noćnog namaza. I ova isto ponavljam ono što sam ja rekao šta bi bilo proučeno tu. Jeli. Znači, kad bi klanjao tri rekata, vidjeli smo jeli, vitra, a i ova dva rekata od saba, znači poklapaju se. Jeli. Iste dvije sure su učene. Samo tam ovdje nema trećeg rekata, pa onda normalno ne može se učiti sura El Ala. Ali opet čovjek bi, ako bi htio, mogao da prouči ovu suru, znači može se jednom rekatu proučiti i više sura. Onda od Ebu Seleme da upitao Ajšu radijallahu anha po pitanju jeli namaza Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem po noći. I ona mu je rekla da bi on klanjao 13 rekata. Da bi klanjao 8 rekata vitra i onda da bi klanjao 2 rekata sjedeći. Znači samo 8 rekata nije vitr. Nego vitr je znači neparan. Znači ako bi klanjao 8, znači morao bi biti još jedan deveti, jel? Ili bi klanjao ovih 8, pa bi onda završio sa 9, pa onda u tome je kontekstu vitr. Ili da ga klanja, znači, 9 od jednog, ili da ona broji tako broj rekata, pa da sabere, ali nije sve, znači, neparno od jednog klanjano, jel? O tome smo već govorio i skrenuo taj pažnju ljudima da ne bi pobrkali to, da ne bi pogrešno shvatili. I kaže, kada bi htio da ode na ruku, on bi ustao. I onda bi otišao na ruku, i onda, pošto bi klanjao, znači, ovaj, jedan dio i sjedeći. I onda bi, kaže, klanjao dva rekata između ezana i kameta prije sabaha, znači. To su one na file od sabaha, jel? Sunati što mi kažemo. Sljedeći rivajet od Ibn Abbasa da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, klanjao dva rekata poslije kada bi čuo ezan. I da bi kratko to trajalo, jel? Znači, ova na fila od sabaha, jel? Inače, kad te neko... I ovdje isto Nesai kaže da ovo munker. Ovi ocjenjuju ovdje kao sahih zato što ima jeli, ševahid za ovo ono, svjedočenje ili potpora, potvrda drugim rivajetima. I to nije problem, ovo je sve tačno, ali konkretno ovaj rivajet Nesai tako ne gleda. Jeli, kaže da je ovo munker. Što se tiče lanca prenoslaca, evo tekst je potpuno tačan. Znači, kad te neko pita koliko rekata sabah, onda treba šeći dva rekata. Jer uvijek se vezuje ime namaza za onaj vađib koji je. A onda, kakve tu imaju na fila, ako te neko pita, onda možeš da nabrajaš za svaki namaz, pa i za taj. Onda se spominje u sljedećem rivajetu, ovdje od Zuhrija, da je ovaj Asaib rekao njemu da je ovaj Šurejh spomenuo, znači, u prisustvu Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi toga, znači on ne spava na Kur'anu. Šta hoće reći ovdje? Može biti da ova je li klanja čovjek da ne prespava noć, a da ne klanja noćni namaz. Može znači biti ovdje fraza i pohvale i znači pokude, jel? Pa kaže ovdje od značenja u komentaru spominju, može znači da ga pohvali, da znači da on ne ostavlja, znači da nije nemaran prema Kur'anu, znači da ga i uči po noći, da klanja noćni namaz, jel? A može značiti, ima i drugo značenje, da znači on spava bez da radi to, jel? Sad, koji je preče ovdje, odnosi se znači na ovo šta je ovaj radio, pa bi se to moglo znati. Znači, ko provjerava dalje i čita u knjigama, kad ima opis toga čovjeka, pa bi se reklo, jeli, taj čovjek tako i tako radi. I ovdje bi preče bilo, znači, da je to pohvala, Allah najbolje zna, jel? Jer imamo onaj događaj gdje spomenuto Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kaže Ajša, jeli, bila je tu žena kod nje, kaže da ona ne spava, znači po noću,
puno, znači ono, uči puno Kur'an, to bi značilo. Pa ima ono, znači da može i tako, ali da se ne pretjeruje i tako dalje. Onda, sljedeći rivajt što se tiče onoga koji ima naviku da klanja po noći, a onda to, jeli, radi nekog razloga prespava, znači ono, san ga obuzme, jel, ne stigne, pa ima i zato, znači, čak i nagrada i može to čovjek da nadoknadi. Od Sejda ibn Džubeira, spominje se, kaže, a od ljudi za koga on mislio da su dobri, jel, da je Ajša radijallahu anha rekla da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne postoji čovjek koji obično klanja noću, znači ima, znači, tu naviku i onda on legne da spava i san ga obuzme, znači ono, jeli, prespava, a da mu Allah neće, znači Allah će tako me zabilježiti nagradu za njegovu molitvu za taj namaz, jeli, islamski, ne bilo koja vrsta dove, nego baš i namaz, i to baš islamski po Kur'anu i sunnetu. I kaže, dobit će, znači, zapisano tu sadaku, jeli, milostinju, bit će mu data. Znači, ako ga prevari san, tako da ima onim rivajtima, ono, čovjek prespavao, pa šeitan mu se, znači, pomokrio uho ili uši, kako se prenosi od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. U ovim situacijama ne mora, znači, to značiti. I čak ako se to desilo, pa je zbog toga prespavao, opet, znači, ima nagradu, jer imao nijeta, klanja. I tako dalje, a onda imamo rivajte da se to može naklanjati, znači, ujutru, u vremenu kada se inače može klanjati duha namaz. I kaže, na koga čovjeka je mislio, znači, koga smatra dobrim, znači, inače kao musliman, normalno taki se i može uzeti, jeli, lanac prenoslaca. Pa se spominje da se to u sljedećim, znači, rivajtima da potvrditi koji je to bio čovjek, znači, Esved, sin Jezida, i ovdje se spominje, znači, odmah u drugom ovome dijelu, znači, ime toga dobrog čovjeka, odmah se spominje, znači, da je, znači, Sa'd ibn Džubeir prenio od El-Esveda ibn Jezida. Da je Aisha rekla, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, koji ima naviku da klanja noću, a zaspe, znači, spava i promaši to, Allah će mu, znači, dati kao nagradu, dobija, znači, i sadaku od gospodara, milostinju, za taj namaz, to će mu biti, znači, zapisano. A onda mora svakako da ga nadoknadi. Prema tome ne bi čovjek trebao da se ljuti, nego da zna ove rivajte, da ima, znači, svakako nagradu i onda nemoj da bude ti dan onda pokvaren, onda si mrzovoljan zato što se nisi mogao odići, nije nikak problem, evo, ima nagrada ovdje. I onda to se i koristi ovdje što se tiče te dobre, prijatne osobe. Spominje se onda sljedeći rivajt od Aisha radijallahu anha, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nešto slično ovome, jel? Odnosno identičan tekst, samo drugi lanac prenoslaca. Onda sljedeći onda rivajt. Ako neko legne u krevet sa namjerom da se digne, ali ne digne se, znači ono prespava. Pa ovdje bude da se spominje, a to je pripisano, znači on to čini, jeli, pripisuje Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači da je rekao, kogod, znači, ode u krevet s namjerom da ustane i da klanja noćni namaz, znači taj qiyam po noći da provede u ibadetu namaza i onda ga, kaže, obuzme san do jutra, znači zaspe, jeli, jednostavno sve do ujutru, bit će mu zabilježeno ono što je namjeravao, znači ponijeti ima nagradu i san će mu biti, znači, ta isto, jeli, to spavanje bit će mu dobročinstvo od Allaha subhanahu wa ta'ala, pošto nam svakako treba san, da spavamo, da se odmorimo i tako dalje. To mu, znači, da kao dar njegov gospodar, silni i uzvišeni. Kaže da se ovo, ovome se suprostavio, znači, Sufjan, ali što se tiče lanca prenosilaca, to komentariše prvenstveno, ali imam Nesai ovdje, a što se tiče teksta, on je potvrđen, znači svakome će se ovo manje, više mora se desiti, tako da nemoj se uzrujavati, nemoj da te teško pane, dobijaš i nagradu za to. Isto ono kad čovjek pojede nešto ili popije dok posti, pa se sjeti da posti, pa ostavi samo to tada, ne treba, znači, ništa da naposti, nije mu grijeh, jel?
to je zaborav bio, Allah ga je znači nahranio ili napojio i bit će mu upisana potpuna nagrada i računa mu se post ili potpuno. To je poznato također iz drugih hadisa. Sličan, znači ovdje je islamski taj sistem nagrađivanja, znači, a ima u drugim rivajetima i kažnjavanja radi nijeta. Onda isto tako, de budar da još jedan rivajet u Meukuf, ono zaustavljenoj formi, ali ovo tekst je, znači, potvrđen drugim vjerodostojnim. Onda isto tako koliko rekata da osoba klanja ako promaši taj kijamule ili ako je spriječen da to uradi. Može biti ovdje, kako se spominje, radi bola nekoga. Spriječi ga, na primjer, bol. On ne može da klanja ako je budan, jel? Suviše ga boli, ne može se skoncentrati nikako. Pa se spominje u rivajtu Ajše radi Allahana da kada Allahov poslanik sallallahu alejhi se ne bi klanjao po noći zato što bi ga spriječilo ovdje, jel, spominje se san, misli da bi bio, na primjer, previše umoran ili ljudi bi ga ono pitanjima i izmorili i spominjali smo i te rivajte, jel, ili radi bola, znači i radi ratnog ranjavanja ili ono kad bi i pao, jedno ima i pad sjahalice, jel, desi se tako što je kod nas slično nešto saobraćaju nesreći, jel, onda bi on klanjao i sad ovdje, kao da je otpalo teksta, jel? I ovo je znači prekinuto, jel? On bi kaže samo, radi bolno, on bi kaže klanjao i ne spominje se koliko je. Mine lejli, mene ahu, min dalik. I završava ovdje, jel? Ali doći u drugim rivajetima ovdje, znači taj prekid jedan. I onda idemo na to sljedeće poglavlje, će doći do objašnjenja za ovo, jel? Klanjao bi, znači, ili treba čak inače da klanja onoliko koliko uopšte rekata je imao, nije da klanja, znači. Koliko bi inače klanja. Ako mu je bio noći namaz od dva rekata, onda samo dva rekata. Ako bi mu bio, znači, od 13, onda 13 i tako dalje, jel? Sve zavisi koliko bi klanjao. Nadoknadio je onoliko koliko mu je prošlo normalno. I onda u sljedećem ovome naslovu i ima to, jeli, spomenuto. Ovdje svakako znači nagrada onome ko klanja 12 rekata. Sad ova 12 rekata nisu vezana za to, ali može biti, jel, ako bi čovjek stigao ono samo da klanja recimo jedan rekat vitra, onda ode na sabah, a promašio, jel, onih 12, onda će klanjati to u vrijeme duha namaza, jel. Ovome je bilo inače više govora, jel. A ima ovdje, znači, nagrada onome ko klanja 12 rekata mimo propisanih u toku dana i noć, ima znači onih 12 na fila potvrđenih gdje ima ono nagrada, jel, ko klanja da dobija kuću u dženetu. A onda i ovdje se spominje nekad ono kao u nekim rivajetima tih opet 12 rekata što bi naklanjavao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zato što ono, jel, kad bi klanjao 13, onda normalno stigo bi znači vitr jedan i onda bi opet onih 12 naklanjao, jel. I onda ovdje se spominje u rivajetu da je radijalahu anha koji su sad to, jel, namazi, kada i 12, znači, rekata, prenosi ona, znači, od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, ko ustraje da klanja 12 rekata svaki dan i noć, ući će u dženet. Normalno, ko ostavi jedan fard vađib, takav je kafir, jel? Tako da ne može čovjek da smanji, da samo klanja ovih 12 rekata, da ne klanja onih obaveznih 17, jel? Nego, znači, i oni i ovi, pa nagrada posebno za ove je takva, znači, ko klanja. I to kad se spominje onaj koji je ustrajan. Znači, malte ne, čitav život Allah najbolje zna. Da ne ostavlja to, da ne bude ko onaj što ostavlja i noćni namaz. Povezujemo sa rivajetom od malo prije. Što se tiče toga, znači ustrajavanja, čitav život. Kaže da klanja 4 prije podne, a znači 2 plus 2 i 2 poslije i 2 rekata nakon akšama i 2 rekata poslije jacije i 2 rekata prije sabaha. To bi bilo tih 12 jer čovjek dobija, znači kuću u dženetu. To neki naziva isto ona potvrđena, jeli, suna, potvrđeni oni, jeli, a ima i drugih namaza isto koji su
potvrđeni, samo ne spominje se oblika nagrada, jel? Nisu to najpreće na file za klanjat. U sljedećem rivajtu odajše da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bude ustrajan, znači ko ustraje da klanja 12 rekata u toku svakoga dana i noći, znači Allah silni uzvišeni će mu sagraditi kuću u dženetu. 4 znači prije podneja i 2 poslije podneja i 2 poslije akšama i 2 poslije jacije i 2 prije znači sabaha. Sljedeći rivajt od Habibe, znači, a ona isto majka vjernika i vjernica, žena Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ćerka Ebu Sufjana, da je rekla, da je čula od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: kogod klanja 12 rekata u toku dana i noći, osim onih, znači, mimo onih, znači, koji su propisani, pošto oni propisani normalno moraju klanjati, koji ne klanja kafir je, to znamo iz Kur'ana i Sunneta, Allah će mu sagraditi kuću u dženetu. Znači, sagradit će mu kuću u dženetu i dobija, znači, da uđe u dženet. I da bude u toj kući koja je za njega i sagrađena. Znači, ovim se obećava dženet. Ima tako dosta dijela preko kojih čovjek dobija dženet. Ima tako isto dosta zlodjela preko kojih čovjek dobija i džehennem. Normalno, ako uđe u dženet, to je vječno i zauvijek. A musliman ili muslimanka kriminalci, ako uđe u džehennem, odgore, pa onda izađu, jel? Ali puno budu oštećeni, ne idu, znači, u najveće sfere i ne idu u dženetu ili firdeus, jel? Ovo mi je bilo prije govora, također da u detalj ne bi sad ponavljao. Uglavnom, ovdje u rivajetu od Ibn Džuređa je rekao da je kazao Atau, kaže, čuo sam da ti klanjaš 12 rekata prije džume, jel? Prije džume namaza. To jedino, znači, bi moglo biti ispravno i tačno, jer tačno je da imaju, znači, i 4 poslije, znači, 4 plus 4 plus 4, to je sve tačno, to bi se moglo klanjati u onim vremenima fitne, da čovjek, znači, klanja kući, jer dolaze oni naoružani, oni taguti, i počne tamo da se popenje na mimber, i da laprda i da prođe, znači namaz i podne i kindija čak, ono, zanemari namaz, drži govor satima. I onda ljudima prolazi vrijeme, propadne namaz, pa bi oni u toj situaciji, inače ovako da ima nešto od suneta, nema, to je totalno pogrešno, ne postoji to. I onda on rekao to njemu, šta si čuo u vezi toga, on je rekao, da mu je rekla mu Habiba, radi Allah, ona da je čuda od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao ko klanja 12 rekata u toku dana i noći, osim oni koji su propisani, znači obavezni, da će mu Allah silni uzvišeni sagraditi kuću u dženetu. Znači, ovo je pogrešno shvaćeno od ovoga. Znači, to nije uopšte što se tiče prije džume. Rekli smo kako bi i šta bi moglo biti u toj ekstremnoj situaciji. Inače, nije uopšte to, jeli, propisano, to ne postoji. Ovo je, znači, u toku čitavog dana i noći, a ne samo prije džume. Znači, prije džume, znači, od posle sabaha do džume. A kako bi čovjek mogao klanjati ima, znači od sabaha, kad prođe, ako čovjek ostane u onom mjestu, jel, i zikr čini, i kad izađe sunce, klanja 2 rekata. Pa bi mogao ta 2 rekata klanja, pa da ode kući, da klanja isto 8 rekata duha namaza, to bi bilo zajedno 10, i onda da dođe u mjestu prije džume, da klanja 2, znači, rekata, tehijatul mjestu, i to bi mu bilo ti 12 rekata prije džume namaza. To je, znači, tačno u tome kontekstu. Ali očito da on ne misli ovdje na to, ali mislim da je jasno ovo što sam objasnio. Isto tako u rivajtu od Habibe radijallahu anha, da je rekla da je čula Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: kogod klanja 12 rekata na dan, Allah silni uzvišeni će mu sagraditi kuću u dženetu. I onda Imam Nesai komentariše da ovaj Ata nije to čuo od Anbasa. Tako da ima tu neke mahane, znači, u rivajetu, iako je ovo potvrđeno, znači, i drugim ovim, jel, hadisima. Vidimo kako neki ljudi, onaj, pobrkaju. Oni su čuli za 12 rekata, pa ne znaju kada i kako, jel, i onda trebamo mi to da onda shvatimo, jel. Allah nam je dao pamet, razum, da to mi iskoristimo, jel. Onda, sljedeći rivajet od Jala, da je rekao da je došao u Tajf,
da je ušao kod Ambese, a on je bio, znači, sin Ebu Sufjana, koji je bio na samrti, znači, umirao je i, kaže, vidio sam da se boji, znači, imao je ono anksioznost ili zabrnutost. Bio u takvom stanju, a nije ni čudno, normalno, čovjek umire, jel? I, kaže, vidio sam to, znači, na njemu to mi primijetio, jel? Sad, normalno, može se vidjeti nešto po licu, ali kako se čovjek osjeća, ima povezano i sa unutrašnjošću, tako da se to ne može vidjeti. Znači, čak nema ni uređaja neki da to mjeri. A kamo da čovjek zna, ja znam kako se on osjeća iznutra, nema to. I kaže, ja sam mu rekao, bit ćeš dobro, jel? Može tako da se, i suneta govori da se to kaže, ali ne treba pretjerivati, davati ljudima lažne nade, jel? I on je onda rekao ovaj, jel? Da je njegova sestra, Umu Habiba, rekla njemu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, mora se on sad sjeća neke dobre stvari, nada se, znači, Allahovoj milosti. Pa kaže, prenoseći, znači, hadis, ko klanja 12 rekata u toku dana i noći, Allah silni uzvišen će mu sagrati kuću u dženetu. Pa možda čovjek o sebi govori, da ono bodri sebe, sjetio se toga, pa kaže, klanjao sam tih ekstra rekata, tih 12, pa se nadam da će mi Allah oprostiti, da će mi uvesti u dženete na osnovu toga, jel? I onda ovdje ima ovaj komentar, to je bitno pogotovo za ove vrhunske učenjake muhadisel, gdje se spominje da je ovaj, na primjer, Ebu Yunus bio učenik od Ata, ali da se razilazi sa njegovim drugim učenicima. I tako bude često, jel, da jedna grupa, jel, prenosi od svoga šejha znanje i hadise, a jedan prenosi samo, a niko od ovih drugih to ne prenosi, ima, prenosi tako neke dodatke, i to onda kažu da je taj, ili neko od njega što prenosi da je dodao nešto, da je tu neka greška, jel, i tako dalje. Ili da on ono, isto komentariše nešto tu, ali uvijek ne skontaju da je njegov komentar ili on nije dovoljno jasan. I onda ono bude prenošeno kao jedan, da je to jedan dio hadisa, a nije tako, jel? Normalno o ovome su sve govorili islamski učenjaci da u detalju i vrhunskim u hadisi i tako dalje. Isto tako od Umu Habibe radijallahu anha da je rekla, kogod klanja 12 rekata u toku dana i noći, Allah će mu izgraditi kuću u dženetu. Znači čovjek ide u dženet, dobija tu kuću. Obećava mu se dženet, jel? Za ove druge namaze, ove vađibe, to je još veća nagrada. To je još bitnije, znači, klanjati. Ali ovo drugo dolazi kao dodatak. Jer vađibi su najbitniji. Fardovi, to je glavno. Još jedna rivajet, isto tako od Umu Habibe, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao 12 rekata, to jeste kogod klanja njih u ime Allaha, znači Allaha radi, Allah će mu izgraditi kuću u dženetu. 4 rekata, kaže, prije podneva i 2 rekata poslije podneva i 2 rekata prije akšama, pardon, 2 rekata prije salatul asr, znači prije ikindije i 2 rekata poslije magriba, poslije, znači, akšama i 2 rekata prije sabaha. Ovdje, znači, jedna greška, u ovome rivajetu se potkala, znači nema to 2 rekata prije ikindije. Tačno je da imaju i 4 rekata prije ikindije, da se mogu klaniti i 2, i još 2. Ali u rivajetima se spominje, znači, 2 rekata poslije jacije. Znači, ovdje ima ta neka greška, jel? Neko je pogrešno prenio ovdje, jel? Allah najbolje zna. Iako imaju propisani, rekli smo, ali ne u onoj nagradi, vidimo kako se ovo suprostali onome od malo prije, jel? Kojih je to 12 rekata. Znači, ovdje nije spomenuto 2 poslije jacije, a to je tačno, a ne 2, znači, prije ikindije. Dalje onda imamo sljedeći rivajt. On i nije, znači, vjerodostan. Gdje se spominje, znači, od Umu Habibe da je rekla da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko klanja 12 rekata, Allah će mu izgraditi kuću u dženetu. 4 prije podne, znači 2 plus 2 se klanjaju, znači sa selamom poslije drugoga. I kaže i 2 poslije i 2 prije ikindije. I to je, znači, ta greška i to jeste slab rivajet ovdje. I kaže 2 poslije akšama, a ispravno je, znači, umjesto 2 prije ikindije, 2 poslije jacije i onda 2 i prije sabaha. I napominje, znači, imam Nesai da ovaj Fulejh, da on nije jak kao ravi, ali. Dalje, još jedan slab rivajt ovdje. Od Umu Habibe također kaže, kogod klanja 12 rekata u toku
noći i dana mimo onih koji su propisani, znači sabah, podne, ikindija, akşam, jacija. Imaju i drugi namazi isto koji su obavezni, ali grupi ljudi, jel? Ako niko ne klanja, svi su griješni, znači kao što je bajram namazi, kao što je dženaza namazi, tako dalje, jel? I ko to radi, Allah će mu sagraditi kuću u dženetu. A ti su rekati, 4 prije podne, i 2 poslije podne, i 2 prije kindije, to je znači ta greška, i 2 poslije akšama, i 2 prije sabaha, a u stvari 2 poslije jacije ispravno. To smo već rekli. Onda što se tiče ovdje razlika u rivajtima od Ismaila, kaže ovdje, znači od Umu Habibe da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod klanja 12 rekata u toku dana i noći, kuća će mu biti izgrađena u džennetu. Onda ovdje ima propis ovoga, odnosno komentar, ili što se veže za ovo merfu i za ovo meukuf. Ali što se tiče teksta hadisa, mi sad govorimo o tim mudrostima, o tome, a vrhunska islamska ulema je preuzela na sebe odgovornost. Oni su već odradili to, poredali i ocijenili i tako dalje. Tako da idemo dalje odmah direktno sa hadisom od Umu Habibe radijallahu anha, da je rekla, kogod klanja 12 rekata u toku dana i noći, osim, odnosno mimo onih koji su propisani, kuća će mu biti izgrađena u dženetu. Znači ona ne spominje da je rekao to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali iz drugih rivajeta vidimo da ona to prenosi, znači, od njega, i ne kaže, jeli, samo ovdje to ne spominje ponovo, a i ne mora, znači, da spomene, jer može biti da je neko nju i pitao šta je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po pitanju ti 12 rekata, i ona kaže odmah to, jeli, ne kaže rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nego samo kaže tekst, jeli, pošto nije potrebno to, a može biti da neko isto izostavi kad prenosi u nekoj tamo generaciji, neki od ravija, da preskoči to da kaže. U Dumu Habibe također da je rekla, kogod klanja 12 rekata u toku dana i noći, osim onih koji su propisani, znači osim onih farda, odnosno vađiba, da Allah silni uzvišeni će tako me sazidati kuću u dženetu. I ovo isto, znači ono kao merfu, znači propisom, vezio se normalno za govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda normalno nemoguće je da ona ili neko od muslimana govori ovako o gajbu, o nekim stvarima koje se ne mogu znati osim objavom. Tako da u takvim situacijama mora to i biti hadis, a potvrđeno i na druge načine. Onda u sljedećem rivajetu isto tako, jeli, od Umu Habibe da je rekla, kogod klanja 12 rekata, kuća će mu biti sagrađena u dženetu, znači znamo i kojih je to 12 rekata. Također u sljedećem rivajetu od Umu Habibe da je rekla da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod klanja 12 rekata u toku dana, ovdje dovoljno kad se kaže u toku dana, misli se znači i dana i noći, misli se ovdje, je li jeum je, znači jedan dan u sedmici, ko klanja znači takih 12 rekata, Allah će mu sagraditi, znači mimo, osim je li ovih fardova, je li farida, gospodar će mu znači sagraditi kuću u dženetu. Što znači uvest će ga u dženet i taj ide u svoju kuću, a to su znači tekako dvorci, je li, mnogo više nego što se može i zamisliti na dunjaluku. Spominjali smo i građu toga, to je sve, jeli, cigle od tih plemenitih metala, zlata i srebra i tako dalje. A ima i drugi normalno građevina. I, znači, ovo je sve u kontekstu ovoga događaja i objašnjeno nam je da u detalj sve kako i šta, jeli, i koji su to namazi. Onda od Umu Habibe da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod klanja 12 rekata u toku dana i noći, Allah će mu sagraditi, odnosno sazidati kuću u dženetu. Još jedan rivajet od Umu Habibe, kogod klanja 12 rekata u toku dana, znači sedmici, sedmičnog dana, ta 24 sata, jer ovo se vezuje znači i za sabah i za podne, i za akšam, i za jaciju. Ne vezuje se samo znači za ikindiju. Mada ima i prije ikindije, jel, da se mogu klanjati 2, a mogu se klanjati 4 rekata, uvijek je 4 bolje, jel. U sljedećem rivajtu, znači, kogod klanja 12 rekata u toku dana, kuća će mu biti sagrađena u dženetu. Znači, znamo da će Allah biti taj koji to, jel, gradi, jel, iz drugih rivajta znamo.
to isto znači dijelo od Allaha subhanahu wa ta'ala da gradi i sazida kuću vjernicima u dženetu. Pošto ima dosta ljudi koji inače klanjaju i obavezne namaze, a klanjaju i ove na file. Sljedeći rivajt nije vjerodostan, da je Buhrera, da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod klanja 12 rekata, mimo onih obaveznih, Allah će mu sagraditi kuću u dženetu. I ovdje se spominje ovaj ravija koji nije vjerodostan, ali znači došlo je ovo raznim putevima i došlo je i vjerodostojno svakako. Da li sljedeći rivajt od Hasana, isto znači se spominje kad je ovaj Anbasa bio na smrtnoj postelji, da je i počeo ono, jeli, da teško diše, jeli, da ono zahlopi još, što se kaže, čovjek, jel? I stvarno se, znači, sva ta, razumije se, znači, smrtna, jel? Muka. Neki to, kao kažu li, prevode kao ono, stenje čovjek od bola isto. Da se na to može odnositi, jel? I to jeste bilo ovdje kad se spominje, znači, to, pošto sa mukom se isto umire neki, jel, ne bude ono iznadano na smrt nekome. I kaže da je čuo mu Habibu, ženu od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, znači njegova sestra, ili možda polusestra, jel, da je prenijela od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, kogod klanja 4 rekata prije podne i 4 poslije. Znači ovdje isto potvrda se mogu klanjati 4 rekata poslije podne. Nije znači onome kontekst onih 12, ali mogu. Tako klanjaju ovo, jel? 2 plus 2 svakako. I da je Allah silni i moćni ili silni i uzvišeni. Da će gospodar znači zabraniti mesu da bude sprženo vatrom. Znači vatra će biti zabranjena, neće doticati džehennemska vatra onome ko bude klanjao znači i one namaze obavezne, a i ovih 12, jel? Dobrovoljni, ali ovdje sad u ovome kontekstu i ne spominje se ovih 12, nego se spominje samo ovo, jel? Po pitanju ovih, jel? Na fila za podne namaz. Jer se spominje ko bude klanjao, znači, 4 prije. To jeste, čak ni to nije spomenuto. Jer ovdje nekako kao da se nadovezuje na ono. Jer ovdje se spominje, znači, ko bude klanjao ova 4 kata poslije podne. Znači, dva su svakako uračunata onih 12. Ali ovdje ima, znači, da čovjek klanja i 4 ova, samo za ova 4, znači, kakva je nagrada. Znači, za onih 12, da čovjek ide u dženet, dobija tamo kuću, što mu je Allah sagradio, sazidao, a ovdje se spominje, znači, da će mu meso biti zabranjeno vatri. Znači, neće u džehennem ići čak samo ova 4 kata ekstra ko klanja, jel? I kaže, ja nikad nisam prestao to da i klanjam od vremena kad sam to čuo, jel? Ovo je nešto sa slabijom ocjenom, ovaj kao Hasan, jel? Oni su drugi bili sahih rivajti. Ali, zamislite kolika nagrada ima, znači, za samo ova 4 kata, ako bi se neko pitao, jel to i čim potvrđeno kakva je nagrada, evo ovdje se bar u ovome rivajtu spominje, znači, iako je ovome kontekst s ovih 12, ali evo, samo za ova 4, znači, a ova 2 svakako su od onih 12, jel? Pa kaže ko klanja, znači, 4 rekata prije zuhra i 4 poslije. Znači, onda sve zajedno 8 ovdje. I ovaj, kaže, nije prestao to da klanja. Znači, ova su 2 ekstra, čak i ako ne klanja onih drugih. 6. A kad bi bila kombinacija, znači i ovih i oni, bilo bi, znači umjesto 12, bilo bi 14. Znači po jednome da mu Allah sagradi kuću dženetu, a po drugome da vatra ne dotiče njegovo tijelo. Znači da ne bude kažen vatrom, a vatrom može biti kažen čovjek i u kaboru. Može biti ponižen i vatrom, Allah najbolje zna i na sudnjem danu, a onda i u džehennem. Tako da ovo može da spasi čovjeka još više. Jel? Znači da doda i ova 2 rekata u kombinaciju sa, u kombinacijom sa onih 12. A to se sve znači vrti, znači, što se tiče ovoga podne namaza, jel? Znači, ako sam ovdje malo zakomplikovao, žao mi je, evo, ponovo ću reći, znači, bez onda komentara. Prenešeno, znači, od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ko klanja 4 rekata prije podnea i 4 poslije, Allah silni uzvišeni zabranit će tom tijelu
da, to jeste, zabranit će to meso vatri, znači tijelo, znači toga čovjeka koji je klanjao. I kaže onda ova, ja nikad nisam prestao da klanjam, znači ove rekate od kad sam čuo to. Znači evo kakva je nagrada i da se klanjaju 4 rekata poslije podne, znači inače shodno oni 12, svakako se klanjaju 2, znači još ova ekstra 2. Ali onda mora to biti u kombinaciji sa ovim drugim, jel? Tako i ako bi ove promašio, ne propada mu nagrada u kombinaciji ovih 8, jel, rekata dobrovoljnih. Dalje još jedan rivajt od Anbese da je rekao da njegova sestra mu Habiba radijallahu anha, a žena Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, meni rekla, kaže, da je njen voljeni Ebul Kasim, a to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je od njegovih, jel, nadimaka imena, da je rekao, nema roba vjernika koji klanja 4 rekata nakon podnea, a da njegovo lice neće biti, znači, spašno, odnosno, ko klanja ta 4 rekata, sad samo posebno njih spominje ovdje, jel? Bilo je onda u kombinaciji sa 4 i prije, a ovdje znači 4 i poslije samo, da njegovo lice neće biti dodirnuto vatrom. Znači, vatra mu neće pržiti lice ako Allah silni i uzvišeni hoće. Znači, nagrada se ovdje spominje čak. Ovdje je posebno, znači, za samo maltene ta 2 ekstra rekata. Znači, za taj 7. i 8. onda, jel? Ali ovo opet treba shvatiti u kombinaciju sa onim od malo prije. Allah najbolje zna. Dalje onda još jedna rivajta do Muhabibe da je Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam govorio kogod klanja 4 rekata prije podneja i 4 poslije, Allah silni i uzvišeni će ga zabraniti vatri. Znači vatra ga neće pržiti. Ovo su dijela, znači, što uvode u dženet i što udaljavaju od vatre. Znači za ovaj rivajta od malo prije ocjena je kod Tirmizije iz njegove terminologije Hasan Sahih Garib, znači ima jednu vrstu slabosti, Allah najbolje zna, ali uglavnom evo, imaju neke druge zbirke koje spominju i ono potpunije, jel? A ne mora, znaš da ovaj rivajet nije vjerodostojan, tako i ovdje ocjenjen isto, jel? Tako da, potvrđuje se svakako klanjanje, sigurno ste znali, jel, za 4 rekata prije podne, a imaju više konteksta i znali ste sigurno za 2 poslije, ali evo ima i 4, znači poslije. Ja se isto ovoga držim, ko što ovaj kaže, kad sam to čuo, ne ostavljam i ja isto ovo ne ostavljam, jel? Pa preporučujem vama da i vi to ne ostavljate. Ako do sad niste klanjali, da od sad počnete, jel? To je dobra stvar, što više vjere slijedite. Onda još jedan rivajet od Muhabibe i da je isto prenešeno do Saida od Habibe, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je li to on bi potvrdio, ne bi negirao, ali kada su, to jeste kada je taj, je li, ravija to nama prenio, nije to, kaže, pripisao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao kogod klanja 4 rekata prije podneja i 4 poslije, Allah će ga zabraniti vatri. Znači, neće ga vatra doticati, neće mu eno, ni meso, znači ni lice pržiti bazirano na ovim drugim rivajtima. Znači, nikako neće biti, bit će udaljen, znači, od vatre. Ali imam Nesa i spominje kako ova, jeli, ravija Mekhul nije, znači, slušao od Anbese ništa. Znači, nikad nije od njega slušao hadis, nije mogao da prenese, znači. I ima ovdje još nekoliko rivajta, dok ne završimo onda i ovo predavanje i čitavu ovu, jeli, knjigu. Još jedan, znači, ovdje rivajet od Muhammed ibn Abi Sufjana, koji je umirao i da je bio pod velikim pritiskom, znači pod velikim stresom. I kaže da je rekao da je njegova sestra Habiba prenijela da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kogod održava, znači, kogod pazi na 4 rekata, to jeste klanja ih, jel, prije podneja i 4 poslije, Allah će ga zabraniti vatri.
To jeste, Allah će ga sačuvati, spasiti ga od vatre, ali vatra ga neće doticati, neće ga, znači Allah subhanahu wa ta'ala kazniti. Znači vidimo da ova dobra djela su uveliko, znači ovi dobrovoljni namazi ima ih, a to vidimo jako mnogo, jel, u tokom i dana i noći. A prije toga ih je spominjao Imam Nesai u ovoj zbirci, ono, jel, po noći, noćni taj namaz. A onda spominjao ove što se klanjaju i po danu, jel. Još jedan rivajet od Habibe, da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod klanja 4 rekata prije podneva i 4 poslije, vatra ga neće doticati. Znači, Allah će ga sačuvati na takav način. Vatra ga neće dotaknuti, jel? Neće biti pržen. I kaže Ebu Abdirahman, znači Imam Nesai, da ovdje ima, kaže, greška. I da je korektno ono što je u rivajetu od Mervana, gdje on prenosi od Saida. Znači, u svakom slučaju, ovaj sunet ima, to postoji. I ovdje ima i komentar u vezi toga da je Imam Nesai, kaže, zabilježio ovdje brojne, jel, te lance prenoslaca. Ima, znači, 24, znači, rivajeta koji se ponavljaju od Umu Habibe radijallahu anha. Znači, treba je da ima tako dugačku, znači, seriju ovdje, jel, da ponavlja da bi ukazao na ove greške od nekih ravija. Iako vidimo tekst je opet jasan, jel? Ali ima nešto što je vrlo bitno za muhadise prvenstveno, onda normalno i svakako za nas, jel, i mi, znači, uzimamo od njih te ocjene na osnovu baš toga. Oni su to elaborirali, ima, znači, od njih to što se danas kaže da u detalj dokazana ta, jel, doktorska disertacija, što bi se reklo, jel, tehnički, ono, obrada nečega, jel? Gdje se ima i tvrdnja i dokaže se to vrlo uspješno sa dokazima. Jel? Dalje, u nekim rivajetima ne spominju se, to jeste, spominju se kao 4 rekata prije jacije. E sad, 4 rekata prije jacije, to sad ne mogu da dokažem da je vjerodostojno. Znamo za 2 rekata prije jacije, jer ima namaz poslije svakog ezana, znači između ezana i kameta, osim na džumi tada nema, jel? Osim ako čovjek nije došao, jel, u to vrijeme poslije ezana, pa prije nego što sjede da klanja 2 rekata, znači rad toga, a oni što su ranije došli, kad bude proučen ezan, neće ništa klanjati, jel? I to je više ovaj hanefijsko klanjanje 4 rekata prije jacije, to pogotovo da klanjaju 4 bez predavanja selama, to je onda svakako pogrešno. A da ima, ili da znam, evo, nisam svjestan da ima neki vjerodostojan, sigurno bi ja i to klanjao, odmah bi dodao još 2 rekata. Ali znam da imaju samo 2. Onda što se tiče ikindije, to isto potvrđeno brojnim rivajetima, da imaju ta 4 rekata. A znači može čovjek da klanja i samo 2, nije grešan da ostavi, da ne klanja ništa, ali normalno to se preporučuje. Šta ćemo raditi nego gospodara obožava, šta ćemo drugo raditi nego klanjati? Ti tamo neki brat, ti tamo neka sestra i to, jel? I onda ima u kontekstu, ili to sunet, ono muekeda, ili potvrđeno, jeste, znači sve što je došlo vjerodostojno onim lancima, a nije, znači, posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nije nešto, na primjer, što je derogirano, to se radi, jeli, po pitanju svega, a također po pitanju namaza. Znači, u kontekstu, jeli, posebno, a to je opet neka mezhabska, jeli, terminologija, kao ako nije to po mezhebu njihovom potvrđeno, to kao nema, ali to je zabluda. Ako ima, znači, pod ovim uvjetima, u objavi onda se to radi, jeli, ko hoće opet, kad nije vađen. Dalje, mi možemo i trebamo, znači, sve ove sunete što više da klanjamo, to nam je bolje, jel? Isto tako, Imam Nesai, spominje se ovdje zadnjem dijelu komentara, zabilježi ovo, ovih 12 koji su posebno, vidimo gdje je kod nekih i ta greška iskrcnula, a i koliko ima ovih još na fila, to smo također spominjali. Onda kažemo, ne mora se ništa od ovih na fila klanjati, ali vidimo kolika je nagrada. Ne bi trebali mi to da ostavljamo, ko će drugi ako neće mi, jel? Tačno isto da neka čovjek može da klanja i 2 rekata prije kindije, a može i 4, ali uvijek je bolje 4, a nije grešan ako ne klanja ništa, jel? Ali šta će to drugo raditi? Šta drugo da radimo u životu, subhanala? Znači, ovim se završava, alhamdulillah, i ova druga knjiga. Ostale su, znači, još 4. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.